بسم الله الرحمن الرحيم سيمنم الله سبحانه ميلوستيو ساميلوست. Također Allah subhanahu wa ta'ala obraća se svome vjerovjesniku Muhammedu alejhi salatu vesselam pa kaže: "Wala tamuddanna 'aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata al-hayati ad-dunya." I ne pružaj svoj pogled i ne bacaj pogled za onim što im mi dajemo nevjernicima na dunjalku od žena i drugog, dakle, dunjalučkog ukrasa, li neftinahum fi. Mi im to dajemo da bismo ih samo što više iskušali. Allah subhanahu wa ta'ala kome otvori dunjaluk i taj i dalje ustrajava u griješenju, u grijehu prema Allahu subhanahu wa ta'ala, a dolazi mu dunjaluk, onda znajte dobro da je to istidrač. Tako Allah subhanahu wa ta'ala polako pušta da što više u grijesima ogrezne. Li neftinahum fi wa rizku rabbike khairun wa abqa. A obskrba kod Allaha subhanahu wa ta'ala zasigurno je bolja i jeli dugotrajnija. Stoga Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kaže u svojoj jednoj poznatoj knjizi, odnosno djelu, jel, nama dobro poznatom kao Nunija, jer sadrži preko, jel, ko želi neka broji, sadrži preko 5800 stihova i sve jedan od tih stihova završava se na harf Nun. Zbog toga, dakle, među nama običnim masama i dobila je naziv Nunija. Sve jedan, dakle, od tih 5800 još nešto stihova završava se sa harfom Nun. Pa kaže, shodno šerijatskim tekstovima, لَوْسَاوَتِ الدُّنْيَا جَنَاحَ بَعُودَةٍ لَمْ يَسْقِ مِنْهَا رَبُّهَا ذَا الْكُفْرَانِ لَكِنَّهَا وَاللَّهِ أَحْقَرُ عِنْدَهُ مِنْ ذَا الْجَنَاحِ الْقَاسِرِ الطَّيْرَانِ. Da dunjaluk nešto kod Allaha subhanahu wa ta'ala vrijedi, ne bi Allah, gospodar tog dunjaluka, dozvolio nevjerniku kafiru da se napije gutljaj vode za tog dunjaluka, da dunjaluk od njega nešto vrijedi. Lakinaha ahkar indahu. Ha? Međutim, taj dunjaluk je kod Allaha subhanahu wa ta'ala bezvrijedniji od onog krilca komarca. Od krilca komarca. A kakav je vjernik prema dunjaluku i kakav je nevjernik? Odnosno, šta znači dunjaluk za vjernika, šta znači za nevjernika? Kaže Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, siđnun jadiku bi sahibil imani, lakinaha jannatul ma'vali zil kufrani, sukanuha ahlul jahalati wal batalati was safahati anjasu sukan. Ha, dunjaluk je za vjernika poput zatvora. Na dunjaluku je vjernik u tjeskobi, živi u tjeskobi, dok je dunjaluk za nevjernika, za kafira, džennet. Ha, pa poznat vam je slučaj, često se spominje da je jedan od nevjernika, i to je bio razlog njegovog primanja islama, dakle, ova činjenica, da je sreo velikog islamskog učenjaka Hafidha ibn Hajar al-Askalanija rahimahullahu ta'ala. Zaustavio ga i rekao, čekaj, kod vas spominje se da je dunjaluk za vas zatvor, a za nas, kaže on, dakle, za njih nevjernike je džennet. A pogledaj tebe, ti si na jahalici, lijepo dotjeran, u lijepom odijelu, a pogledaj mene, kaže, jeli, nevjernik, on je sad bio u zakrpama. Pa Hafid ibn Hajar rahimahullah ta'ala kaže, tako je. To je došlo u šerijatskim tekstovima, u vjerodostojnom hadisu, tako je. Ha? Dunjaluk, ono u čemu se mi danas nalazimo, to je doista zatvor za nas, spram onoga što nas čeka sutra vjernike. Skončamo li na ovom svijetu kao vjernici, pokorni Allahu i robovi, ono što nas čeka na ahiretu spram ovog dunjaluka, dunjaluk je zaista zatvor. A ono u čemu se nalazite vi, skončate li na tome svoj život? Umrete li kao nevjernici, ovo na čemu se sad nalazite, ovi nevjernici, a to je džennet za vas, spram onoga što vas čeka. Ha, zato kaže dalje Ibn Qayyim, sukanuha ehlul džehaleti, vol betaleti, vol sefaheti, emde su sukani. Oni koji su se privezali za dunjaluk, njeni stanovnici koji žele samo da ostanu za dunjaluk i vežu se za dunjaluk, su najgori ljudi, najveće neznalice, najgori, jeli, stanovnici.